a predsjednik SDP-a BiH Zlatko Lagumđija, govoreći na sesiji Kruga 99 o temi kako do Brisela poslije Butmira, rekao je da prvi put snažno američko-europsko partnerstvo daje nadu. Snažno prisustvo međunarodnih struktura, ističe Lagumđija, značajno ohrabruje jer je to jedini način da se stvori funkcionalna država. No vladajuća petorka tvrdi još nije spremna da promijeni svoju politiku i prihvati put kojim se Bosna i Hercegovina mora kretati. Dokument ima nekoliko nivoa. Prvi nivo je nivo principa koji proizilaze iz Bidenovog govora i obraćanja evropskih čelnika u našim parlamentima. To je nivo principa. Kad te principe usaglase, onda se ide dalje, korak dalje, na konkretnu eksplikaciju tih principa u konkretna amandmanska rješenja u Ustavu, odnosno prijedlog odgovarajućih zakona. Intelektualci u Federaciji Bosne i Hercegovine ističu da nakon propalog takozvanog aprilskog paketa domaći lideri ovu šansu ne smiju propustiti. Želim da vjerujem jer bi sve drugo bila katastrofa da se dogovore. Inače idemo i dalje, išli bi dalje u haos i u neizvjesnost. Ukinuti takozvano entitetsko glasanje, ojačati poziciju institucija Bosne i Hercegovine, prvenstveno parlamenta Bosne i Hercegovine, odnosno parlamentarne skupštine i vijeća ministara. U Republici Srpskoj mišljenja su da je cijeli pristup promjenama Ustava pogrešan. Ističu da odlučujuću ulogu u promjenama moraju imati entiteti, a ne pojedine stranke. Pa se onda zovu neke stranke koje su politički podobne, pod navodnicima, a neke se izostavljaju u Republici Srpskoj. Mislim da to nije dobar put, da bi put trebao biti da razgovaraju entiteti, jer entiteti su potpisnici Dejtonskog sporazuma. Kunić je ranije izjavio da međunarodna zajednica na sastanku u Butmiru primjenjuje sistem mišijeg ugriza, odnosno postepenog uvlačenja ustavne promjene u Bosni i Hercegovini.